Srbijanski parlament prije nekoliko dana donio je odluku kojem se ukida kazna zatvora od 30 do 40 godina za najteža kaznena djela i uveli su doživotnu kaznu zatvora. U političkim krugovima Bosne i Hercegovine također pojavila se ta inicijativa. Da li će ona biti donesena, pitamo gospodina Srđana Mazalicu, člana Narodne skupštine Republike Srpske i člana SNSD-a. Gospodine Mazalica, dobro vam dan i kakve su šanse da se ovo dogodi u Bosni i Hercegovini? Dobar dan vama i vašim gledaocima. Pa kada je u pitanju Republika Srpska, mi uređujemo ovu oblast našim krivičnim zakonom i planirali smo u planu, programu rada Narodne skupštine, planirano je toku ove godine da se radi na izmjenama krivičnog zakona. Naš klub poslanika SNSD-a je najavio da ćemo mi zatražiti da se zakonska rješenja slična onima koja su donesena u Srbiji, također ugrade u novi krivični zakon. Ono što je nama važno je da ubistva, svirepa ubistva, ubistva djece, ubistva nemoćnih osoba, silovanja sa smrtnim ishodom, da se za njih odredi maksimalna, to jest kazna zatvora, doživotna kazna zatvora. I mi smo već najavili to i imamo pozitivan stav i od strane Ministarstva pravde Republike Srpske, s tim da je ministar rekao, a i mi naravno to govorimo, da ta zakonska rješenja treba biti usklađena sa Evropskom konvencijom o ljudskim pravima. Ono što se desilo u Srbiji, mi imamo situaciju da tamo ipak nisu pozdravili OSC i neke druge institucije i stručnjaci pravni iz Strasbourg i tako dalje, nisu pozdravili usvajanje ovog zakona s obzirom da je on navodno krši Evropsku konvenciju o ljudskim pravima. Mi mislimo da i pored toga da Evropska konvencija o ljudskim pravima ne brani mogućnost doživotne kazne zatvora, međutim mora postojati mogućnost žalbe, revizije presude, smanjenja presude, čak i ukidanja presude. I to je ono što je taj određeni standard koji je postavila Evropska konvencija o ljudskim pravima, koji svakako mi mislimo da treba ispoštovati. To je nešto što ćemo mi, na čemu ćemo mi insistirati, jer svako zakonsko rješenje koje se donosi, ono mora biti u skladu sa Ustavom i Evropskom konvencijom o ljudskim pravima, jer vidjeli smo da nepoštovanje te konvencije dovodi Bosnu i Hercegovinu određene probleme i Republika Srpska ne želi da bude dio takvog problema, s tim da mi želimo sa ovakvim krivičnim zakonom i ovakvim rješenjima o krivičnom zakonu pošaljemo i jasnu poruku da su u smislu poštravanja kazne za ovakva krivična djela, da su ona apsolutno neprihvatljiva naravno, ali i da spriječimo povratnike koji su već jednom počinili ovakva krivična djela, odležali kaznu zatvora, da ponovo počine ovakva krivična djela. Mislimo da to ima smisla i mislimo da je to na tragu onoga što je cilj bio zakonodavaca u Srbiji da donesu ovakvo rješenje, s tim da mi želimo da to ipak bude dugoročno održivo rješenje u skladu sa Evropskom konvencijom. Spomenuli ste Evropsku konvenciju, da li možemo očekivati da se možda drugačije interpretira, imamo slučaj u drugim europskim zemljama ali i svijeta, da nema doživotne kazne, ali ima recimo kazna od 100 godina? Pa postoje vjerojatno razna rješenja, ono što sam ja čitao i što sam čitao izjave određenih zvaničnika i evropskih organizacija, da doživotna kazna zatvora nije u suprotnosti sa Evropskom konvencijom o ljudskim pravima. Da sam to tako razumio. Samo moraju postojati ovi neki standardi koji su jako bitni za tu konvenciju, a koji daju mogućnost žalbe. Naravno da se nije kriv niko ko se ne dokaže i ko u drugostepenom postupku, naravno ako ima mogućnost žalbe, dokaže da je presuda nije osnovana, da dođe do revizije presude, smanjenja kazne, ukidanja, tako da to je nešto što je u suštini standard te Evropske konvencije o ljudskim pravima. Vidjeli smo da je se u Srbiji to dugo čekalo da se donese taj zakon, nekoliko godina. Vidjeli smo također i da SDS iz Republike Srpske također podupire vašu inicijativu, odnosno inicijativu vaših kolega zastupnika. Da li možemo onda u skorijem periodu da očekujemo primjenu, odnosno da se ovaj zakon nađe na dnevnom redu? Pa
U programu rada, kao što rekao, Narodne skupštine, on je planiran ove godine. Ja ne znam sad tačno koji je kvartal u pitanju, ali pretpostavljam da će se, pošto je krivični zakon ozbiljan zakon i planirane su izmjene ne samo zbog ove stvari, već zbog niza nekih drugih stvari, da se to moguće nakon ljetne pauze pristupi izmjenama tog zakona. Srpska demokratska stranka je rekla da podržava. Mi u klubu poslanika Srpskoj demokratske stranke u Narodnoj skupštini imamo profesora krivičnog prava, gospođu Ivanku Marković. Ja očekujem naravno da i ona da svoj puni doprinos, kao što i daje puni doprinos svojim diskusijama na najbolji mogući način, donošenjem ovakvog zakona na način da se postigne ono što bi trebao biti cilj, ali istovremeno da to rješenje bude dugoročno, to jest da ne bude mogućnost da se ospori sa bilo koje instance u smislu Ustavnog suda ili Suda za ljudska prava u Strasburu i tako dalje. Gospodine Mazalca, hvala vam puno. Hvala vam.